Detaljnom istragom o Zrenjaninskom odmaralištu u Promajni, koje je građeno zajedničkim ulaganjem sredstava 7 zrenjaninskih firmi, došli smo do zaključka da je to odmaralište prodao samo jedan čovek, Goran Knežević, i to za 1.000.000 maraka. Prvi ugovor koji dospeo u posed KTV televizije, a koji se odnosi na odmaralište u Promajni, je ugovor iz 1970. godine, koji je zaključen između Opštinskog sindikalnog veća u Zrenjaninu, veće, i Ustanove za odmarališta i letovališta, Ustanova Odmor, na osnovu kojeg smo zaključili da je ovim ugovorom veće većinski vlasnik na ime 2540 Vojina, a Ustanova Odmor u vlasništvu 1740 Vojina. Inače, ugovori o adaptaciji, izgradnji, kompletnoj adaptaciji postoje kod nas, znači svi računi, počevši od prve kašike, završavajući sa opremom u kuhinji. Umeđu vremenu je u Hrvatskoj usledila zakonska zabrana izgradnje neprivrednih i neproizvodnih objekata, pa je došlo do obustave dalje izgradnje objekata. U skidanju te zabrane, a u cilju završetka odmarališta, zaključen je 10.5.1989. godine novi ugovor između Veća Saveza sindikata opštine Zrenjanin i još 6 privrednih subjekata. Svoje saznanje o tome da je odmaralište u Promajni u vlasništvu 7 privrednih subjekata potvrdio nam je i predsjednik Saveza samostalnog sindikata Mirko Malešev. Taj objekat je u većinskom vlasništvu, u stvari Saveza samostalnih sindikata i još 6 tada postojeći firmi. Dakle, radi se o Sirovini Banat, radi se o Putnoj privredi, to je jedna firma koja je bila u Žarka Zrenjanina, radi se o komunalnoj firmi za održavanje puteva, radi se o bivšoj fabrici šešira Begej, radi se o Utru Vojvodini koji je bila u stvari zajednički imenitelj svega toga, više ne mogu da se setim, ali ono što je najznačajnije, dakle, taj objekat je pravljen, kupljen i namenski opredeljen i građen i adaptiran kasnije iz Fonda zajedničke potrošnje. Izgradnja ovog odmarališta u Promajni u potpunosti je završena 1967. godine. I dalje je ovo odmaralište bilo u vlasništvu 7 privrednih subjekata, s tim što je procentualno i dalje na osnovu ulaganja najveći deo pripadao Veću Saveza sindikata opštine Zrenjanin. Ove činjenice su ugovorom od 26.2.1991. godine overene kao verodostojne, a da je ugovor pravno validan, to je 18.3.1991. godine potvrdio i opštinski javni pravobranilac Rafael Bereš iz Republike Hrvatske, opština Makarska. Stanko Ponoćko, tada predsjednik, mi je pružio informaciju da su oni 90. godine nosili ugovor i sve račune, naravno, u Republiku Hrvatsku, ne bili uknjižili i taj objekat preveli u vlasništvo, u stvari, ovih 7 firmi, odnosno 6 firmi i sindikat. Tadašnji predsjednik Veća Saveza sindikata opštine Zrenjanin se obraćao i 12.2.1990. i 14.3.1991. godine Odeljenju za zemljišne knjige Opštinskom sudu u Makarskoj, u Republici Hrvatskoj, radi uknjižavanja prava suvlasništva svih 7 pravnih subjekata. Iz Opštinskog suda iz Makarske je stigao odgovor da ugovor ne sadrži ni saglasnost javnog pravobranioca o pravnoj valjanosti ugovora, niti klauzulu uprave prihoda u vezi sa naplatom, odnosno oslobađanje od naplate poreza na promet. Ovaj nedostatak je otklonjen jer je Opštinsko javno pravobranilaštvo iz Makarske 18.3.1991. godine potvrdilo pravnu validnost ugovora. Šta se dalje dešavalo sa uknjižavanjem ostaje nepoznato, ali je poznato da je Goran Knežević kao direktor SM Turista potpisao sam ugovor o prodaji ovog odmarališta po ceni od 1.000.000 maraka. Ugovor do kojeg je KTV televizija došla je validan, jer je kao takav overen u Zrenjaninskom sudu 16.2.2000. godine. Očigledno da je 399.965 maraka, koje je stiglo na račun SM Turista kad je motel tek postao vlasništvo Mome Rajića, bio treća i zadnja isplata za ovo odmaralište. Očigledno da je ovo odmaralište prodao sam Goran Knežević, koji je posle potpisivanja ugovora o prodaji na 1.000.000 maraka izdao i ovlašćenje firmi Eurocom iz Splita da u skladu sa potpisanim kupoprodajnim ugovorom o kupovini objekta u Republici Hrvatskoj ujedno mogu zastupati SM Turist iz Zrenjanina u Republici Hrvatskoj. Ovo je odgovor zašto u prospektu prilikom privatizacije SM Turista nije bilo odmarališta u Promajni. Ovo ako je realizovano, ugovor je u pitanju, ako je realizovano, onda i ne čudi zašto se u prospektu SM Turista nije našao objekat Promajni. Onda je ovaj objekat otuđen mnogo pre toga. Onda se tu i podudari još određene stvari.
Mi smo imali jednu informaciju koja je do duše do nas došla od strane tada zaposleni iz motela, da je na jednom bankovnom računu se pojavilo, ali u markama je to tada bilo, 300 i nešto hiljada evra, 300 i nešto hiljada maraka na jednom računu, a na ime isplate cene tog odmarališta. Tako su se na perfidan način sakrili tragovi da je ovo odmaralište prodato još 2000. godine i da ga je prodao lično Goran Knežević. Kako je to mogao da uradi kad je odmaralište u Promajni bilo u vlasništvu 7 privrednih subjekata? Nije moguće prodati objekat koji pripada više privrednih subjekata i učestvovao. Dakle, jedan nije ovlašten da proda u ime ovih 6. Odnosno može, ali ako je dobio saglasnost. Te saglasnosti nema. Govorim u ime Saveza samostalnih sindikata. Takva saglasnost nije postojala, niko je nikad nije ni dobio. Interesantno je da je KTV televizija pre došla u posed ovog kupoprodajnog ugovora od 1.000.000 maraka koji je sam Goran Knežević potpisao, nego Mirko Malešev, predsjednik Saveza samostalnih sindikata, koji je ovo 15 godina istraživao. Dakle, ovaj ugovor, potpisan od strane ovlaštenog lica, prodavac, ovde je potpis Knežević Goran. Ovo ja prvi put vidim, znači u 15 godina. U 15 godina ja ovaj ugovor nikada nisam vidio, niti znam za postojanje ovog ugovora, dakle ovo je prvo saznanje. Čiji red veličina, 1.000.000 maraka, evra, šta je ovo? To ne vidim. Dakle, prvi put vidim ovaj ugovor. Za 15 godina ja ovaj ugovor nikad nisam vidio. I nikada do mene ovo nije stiglo. Pitali smo Mirka Maleševa kojim institucijama se obraćao dok je istraživao u čije džepove su se slile pare od prodaje Zrenjaninskog odmarališta u Promajni. Što se tiče, znači od samog momenta, od samog dolaska, od 2000. godine meni je predmet interesovanja bio objekat Promajne, da ne pričam zbog čega, jednostavno zbog vlasništva, on pripada sindikatu, pripada radnicima koji su građani i prikupljujući tu dokumentaciju, ovu dokumentaciju je dobio počevši od MUP-a do državnih organa. Znači, republički ili skupštinski odbor koji se bavio privatizacijom, oni su informisani u pisanoj formi. Dobili sve podatke. Dobili su organi MUP-a ovde, našeg, dakle ovde. Oni su do duše i dolazili, uzimali su određen broj podataka, izjava i tako dalje. Za kasniju sudbinu ne znam. I naravno Savez samostalnih sindikata u čijem je vlasništvu, on isto to je informisan. Dakle, mi smo tražili i od države i od nadležnih institucija da se taj objekat vrati u vlasništvo Saveza samostalnih sindikata grada Zrenjanina. Pitali smo Mirka Maleševa, predsjednika samostalnih sindikata, da li je dobio odgovor od ovih institucija kojima se obraćao. Ne, nikada do današnjeg dana u pisanoj formi ili usmeno od strane ovih organa mi nismo obavešteni da je bilo šta rađeno. Vrlo je interesantno da u izveštaju javnog pravobranioca grada Zrenjanina Vladimira Stoljkovskog od 19.10.2011. godine jasno piše da ovo pravobranilaštvo nema nikakvih saznanja o sudbini navedenog odmarališta u Promajni, niti ima saznanja o vlasništvu ili suvlasništvu grada Zrenjanina na turističkim objektima u Republici Hrvatskoj, kao i u Republici Sloveniji, Krajinskoj Gori, ni u Vrnjačkoj Banji, ni u Poreču. Nije čudno da pored svih nadležnih institucija samo KTV televizija otkrije sama ovako nešto. Ako uzmemo u obzir činjenicu da je Goran Knežević 2000. godine bio direktor SM Turista kada je potpisao ovaj čuveni ugovor o prodaji Promajne za 1.000.000 maraka i da je Goran Knežević bio predsjednik opštine Zrenjanin od 2000. do 2008. godine i da je njegov najbolji prijatelj bio baš u to vrijeme potpisivanja tog milionskog ugovora od 2000. do 2004. godine ambasador u Zagrebu. Kad sve to saberemo i oduzmemo i uzmemo u obzir onu narodnu, vrana vrani oči ne vadi, došli smo do tužnog zaključka. Ko je prodao Zrenjaninska odmarališta, ali ne možemo ništa, osim da gledaocima objavimo istinu. Da li je i fabrika vode o kojoj su započeti pregovori još dok je Goran Knežević bio predsjednik opštine samo još jedan način da pojedinci strpaju milione evra u svoj džep, na uštrb već osiromašenih građana Zrenjanina? Jer šta reći? Ako su još 2007. godine dve kompanije, jedna ruska, Sirius iz Moskve i Nukleon iz Beograda, potpisale protokol sa javno-komunalnim preduzećem Vodovod i kanalizacija i izvršili sva ispitivanja i na osnovu dobijenih analiza su utvrdili da Zrenjanin leži na nepresušnim izvorima zdrave pijeće vode. Pitali smo tadašnjeg direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Milorada Bjelogrlića da li mu je poznat ovaj protokol.
Da, ovaj protokol mi je poznat, jer smo imali vrlo intenzivnu saradnju sa ovom ruskom firmom i umjesto mene ga je potpisao tehnički direktor, ali sam ja sa njegovom sadržinom i čitavim projektom bio detaljno upoznat. Radilo se o saradnji na tehničkom nivou i rešavanju tehnologije prečišćavanja pitke vode u Zrenjaninu. Pitamo se gde je onda zapelo, kada se i posle 6 godina o fabrici vode raspravlja na skoro svakoj sednici Skupštine kao po praznoj slami. Da nije možda cena investicije u pitanju? Pitali smo bivšeg direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Milorada Bjelogrlića, da li je on u ime i za račun javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija pregovarao oko cene za fabriku vode. Ova saradnja je bila pre svega u oblasti tehnologije, tehničke saradnje, pomoći koje je trebalo pružiti u okviru pilota i nisu vođeni nikakvi razgovori oko cena, oko izgradnje, nikakvi menadžerski razgovori nisu vođeni, zašto je to daleki korak za nas bio, jer je prvo trebalo rešiti ove probleme, a da li je neko među vremenu vodio neke druge razgovore, to nama uopšte nije poznato. Građani Zrenjanina treba da znaju kada su ove dve kompanije na osnovu izvršenih analiza ponudu dostavili tada odgovornom licu gradske uprave u Zrenjaninu, Goranu Kneževiću, da je on zahtevao da se 10 puta račun naduva sa 3 miliona na 30 miliona evra. Te uslove ruska firma nije htjela da prihvati i da učestvuje na taj način u izradi fabrike vode. Čućemo u celosti izjavu Nikole Aleksića, predsjednika ekološkog pokreta Novog Sada, koji je jasno rekao da je tadašnji predsjednik opštine Zrenjanin Goran Knežević tražio da ponudu od 3 miliona evra za fabriku vode napumpaju na 30 miliona evra. Naši privredni saradnici su dolazili u Zrenjanin da ponude tada aktuelnoj gradskoj upravi na čelu sa Goranom Kneževićem ponudu da im se izgradi na vrlo logičan, ispravan način da im se obezbedi zdrava pijaća voda. Ukupna cena tog projekta ne bi izašla više od nekoliko miliona evra, što bi se moglo akcionarskom skupštinom, odnosno da svaki građanin Zrenjanina bude akcionar, da unapred plati određenu sumu, što bi mu se posle vratilo kroz cenu vode i Zrenjanin bi konačno dobio zdravstveno bezbedno pijaću vodu. Međutim, tadašnji predsjednik Skupštine, odnosno predsjednik Zrenjanina, je zahtevao od tog našeg privrednog saradnika da poveća cenu na 30 miliona evra. Više od 10-15 puta, što on, pošto je iz Ruske federacije, apsolutno mu nije palo na pamet, niti bi mi kao njegovi saradnici dozvolili da se tako nešto prihvati. A mi tvrdimo, za fabrike za otpadne vode, za izgradnju fabrike za pijaće vode, mi svaki ugovor možemo potpisati javno pred kamerama, da svaki građanin zna kolika je cena, gde će taj novac završiti i koliko će to ukupno stajati. Mi na ovaj način nikada ni pomišljali nismo da radimo, jer jedino što smo stekli za ovih 23 više godina postojanja, to je čist obraz. Mi kad bi se upustili u međusobno podmićivanje, naduvavanje računa, fiktivne račune i ispostavljanje, mi bi se išli sa društvene scene za 3 dana. Ovako opstajemo i nemački zelenik za nas kažu da smo najjači u Evropi. Da li bi razlika od 27 miliona evra završila u džepu Gorana Kneževića kao možda 2000. godine milion maraka od odmarališta u Promajni? I da li bi neko uopšte reagovao od nadležnih institucija? Naravučenije, u zemlji Srbije je moguće da čovek proda odmaralište za milion maraka, koje je gradilo 7 privrednih subjekata. Moguće je da taj isti čovek zahteva da se ponuda za izgradnju fabrike vode od 3 miliona evra napumpa na 30 miliona evra i da menjajući stranke na kraju bude oslobođen svih optužbi za malverzacije u Zrenjaninu. Na drugoj strani, ako pošteno radite i nemate putera na glavi, kako Bora kaže. Ja se divim Dani na njenoj upornosti, ona je u ovoj televiziji i kafe kuvarica i organizatorka i gazdarica i scenograf i režiser i sve i sve. I zaista je teško opstati u današnje vreme i zato hvala Dani na njenoj strani. Kao što kaže i prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić. Znate, pa Dana koja radi ovaj posao, pa svako može da kaže šta hoće o njoj. I svako od radnika, svako od nas gostiju, na koji god hoćete način. Ali to je dan za danom bitka, da se preživi.
dan za danom borba kako ću da isplatim platu, ako kasnim 3, da kasnim 2, ako kasnim 2, da kasnim mesec, ali da isplatim sve što mogu, da preživim, da preživi televiziju i sve drugo. A kod nas, posebno ono što je u javnom sektoru, državnom sektoru, šta je ih briga? Ali ničija podrška i poštovanje ne pomaže. Kad tajkun želi da vas uništi po ustaljenim šablonima, koristići sve udarce, inspekcije i nadležne i nenadležne, prekršajne, krivične prijave, sudske procese i tako dalje, ako jedna žena to ipak sve prevaziđe, kao što Bora kaže. Tamo piše ono što je istina. Tamo piše istina, jer Dana je veliki borac, suočena sa mnogim problemima i iz svih bitaka izlazi kao pobednik. Piše, niko nikad neće Danu pobediti na Megdanu. Onda se pristupa najmizernijem udarcu. Zamislite, poštovani gledaoci, kad sve obstrukcije, maltretiranja nisu urodila plodom da se Dana ekonomski uništi, kako bi prihvatila nepristojnu ponudu da izgubi svoj obraz i čast u zamenu za nacionalnu frekvenciju. Protiv nje je podignuta optužnica po članu 353 za neovlašćeno bavljenje delatnošću. Zamislite, žena koja ima firmu od 1993. godine, koja je registrovana za radio i TV delatnosti, da doživi da se protiv nje podigne optužnica za neovlašćeno bavljenje delatnošću. Šta ćete? Jedini greh na duši ove napaćene i do sada neuništive žene je njen ponos i obraz, koji nije htela da kompenzuje sa tajkunom za nacionalnu frekvenciju. Kad tajkun 7 godina nije uspeo ekonomski da je uništi i upropasti, makar da je optuži i strpa u zatvor za neovlašćeno bavljenje delatnošću, čime se Dana bavi 20 godina? Emitovanjem TV programa ili dilovanjem droge? Kako više tužilaštvo u Beogradu uopšte može da podigne optužnicu za tako nešto protiv nje? Naravučenije, vrana vrani, oči ne vadi. A u borbi sa tajkunima, poštenim preduzetnicima ne pomaže čak ni uvažavanje od strane prvog potpredsednika vlade Aleksandra Vučića. Zaključak je bolan, ali istinit. Ako proćerdate milione evra, oslobodit će vas svih optužbi za sve malverzacije. A ako pošteno radite i ništa godinama ne mogu da vam nađu, kako bi vas ucenjivali, onda će na pravdi Boga podignuti optužnicu protiv vas za neovlašćeno bavljenje delatnošću, iako je vaša firma registrovana punih 20 godina baš za tu delatnost.